opština Trstenik je iz budžeta za 2023. godinu izdvojila 5 miliona dinara za programe samozapošljavanja. Usled velike količine padavina, u mnogome ugrožena poljoprivredna proizvodnja. Polaznici škole glume teatar pripremaju premijeru dečje predstave. Počeo drugi memorijalni turnir u malom fudbalu Dačin i drugari. Za vikend oblačno i nestabilna temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Trstenik. Ja sam Gordana Knićanin. U nedelju 4. juna Trstenik obeležava gradsku slavu Svetu Trojicu. Sveta liturgija počinje od 8 sati u hramu Svete Trojice. Za 10.30 zakazana je svečana litija koja će proći kroz centralne gradske ulice u Trsteniku, a rezanje slavskog kolača biće obavljeno u porti hrama Svete Trojice u 11.30. Opština Trstenik je iz budžeta za 2023. godinu izdvojila 5 miliona dinara za programe samozapošljavanja koji će se realizovati u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Istakla je Marina Radenković, pomoćnik predsjednice opštine Trstenik, gostujući u jutarnjem programu Televizije Trstenik, i dodala da će se i u ovoj godini po četvrti put realizovati projekat Da se radi i gradi po tvom, za koji je izdvojeno 4 miliona dinara. Budžetom za 2023. predvideli smo 5 miliona subvencije za mere nacionalne službe. Mere koje smo mi predvideli je stručna praksa, samozapošljavanje, javni radovi i zapošljavanje iz kategorije teže zapošljivih. Za sada su se pokazale kao izuzetne dobre mere. Javni radovi po ustaljenom nekom redu uglavnom konkurišu udruženja i javna komunalna preduzeća. Zatim, samozapošljavanje je jedna značajna mera i vrlo popularna, vrlo pozitivna kod svake osobe koja želi da se bavi preduzetništvom, želi da započne neki nov svoj posao. Vrlo mu je značajno da dobije ova sredstva, jer ih dobije u jednokratnom iznosu, u iznosu od 300.000 dinara. Ako je invalidno lice, taj iznos je 330. Zatim, što se tiče stručne prakse, vrlo je bitno za mlade osobe kojima je potrebno sticanje praktičnih znanja, posebno ukoliko je to uslov za neko novo zapošljavanje, i tu smo vrlo rado podržavali tu meru. Kod privatnog sektora vrlo je bitno kod ove mere da imaju određen nivo kvalifikacije kako bi obučili to lice kojem je potrebno to sticanje praktičnih znanja. I što se tiče zapošljavanja iz teže kategorije zapošljivih, tu obavezu poslodavci imaju pored izmjerenih poreza i doprinosa, da nemaju nikakva dugovanja, da nisu bili u blokadi. Pod tom težom kategorijom su lica mlađe od 30 godina, stariji od 50, Romi, invalidna lica, žene, lica koje su žrtve porodičnog nasilja. Ove su mere vrlo značajne za zapošljavanje sva lica koja se vode na evidenciji nacionalne službe, i mislim da je ovo jedan vrlo dobar primjer prakse. Lokalna samouprava već četvrtu godinu zaredom realizuje projekat Da se radi i gradi po tvom, i za ovu godinu je izdvojeno 4 miliona dinara. Projekat je završen pre nešto manje od mesec dana, odnosno prijavljivan je za ovaj projekat. I kako je protekao sam konkurs i kada možemo očekivati neke radove i zašto su naši sugrađani najviše konkurisali? Jeste, javni poziv se završio, hvala svim građanima koji su učestvovali u ovome. Naravno, ispostavilo se da je i potrebno izdvojiti dodatna sredstva. Imamo prijavljenih čak 29 projekata. Većina njih je za dečija igrališta, naravno tu postoji neke rekonstrukcije pešačkih staza, trotoara, sve zavisi od potrebe zajednica koje su tu konkurisale. S obzirom da je tako veliki broj projekata, potrebno je vreme da se pregledaju svi potpisnici projekata, jer glavni uslov je da su potpisnici projekta izmirili svoje obaveze prema porezu na imovinu. Čim se to
završi, komisija će da pregleda ostatak dokumentacije. Već smo izdvojili neke koje, nažalost, nisu ispunili uslove projekta, ali ne moraju da odustaju, mogu da konkuršu sledeće godine. Svakako, maksimalno ćemo da se potrudimo da svima izađemo u susret, ako ne preko ovog konkursa da se radi i gradi. Svakako ćemo ih imati u vidu preko nekih naših pozicija za tekuće popravke i održavanje. Škola glume je teatar čiji su polaznici deca, koju vode glumci Nikolina Marinković i Momčilo Radosavljević, uskoro priprema veliko iznenađenje. Premijera predstave Pozdravi nekog po tekstu Vesne Ognjanović i Budimira Rešića zakazane za 9. jun u 20 časova na velikoj sceni Doma kulture u Trsteniku. Škola glume je teatar i premijera jedne nove predstave. Kako se zove ova predstava koju pripremate sad? Zove se Pozdravi nekog. Koliko vas učestvuje u ovoj predstavi? Pa, učestvuje mlađa i starija grupa. Dakle, puno vas? Da. I možeš li nam reći o čemu se radi u predstavi? Koga vi to pozdravljate? Pa, radi se o deci. Mi ćemo raditi monologe o deci u domu. Znači, glumećemo decu u domu. Kako, šta oni tamo rade, kako se provode... Koji je tvoj lik? Kako se zove tvoj lik koji tumačiš? Moj lik je devojčica 13 godina. I jesi zadovoljna svojom ulogom? Potpuno. Evo, šta nam ti možeš reći o ovoj predstavi? Kakav je tvoj utisak? Moj utisak je odličan. Ja sam dečak od 12 godina koji ne ume lepo da govori, čija majka samo leži od bola u glavi, sestra mu ide u treći razred i zafrkavaju je, ima jednog jarca, prosi i ima krušku koja pokradu. Jel se vi lepo družite dok pripremate ovu predstavu? Naravno. Jel se uvek držite teksta koji imate ili nekad malo nešto improvizujete, ili dodate nekad nešto svoje? Malo više improvizujemo nego što... I da li imate tremu možda od ovog nastupa koji vas očekuje? Pa malo, pošto smo već nastupali pred ljudima, tako da baš malo. Da, neće biti strašno, već ste se navikli na publiku. Da. Koga ti glumiš u ovoj predstavi? Glumim dečaka koji ima 12 godina i koji ima oca i čistačicu. Ima oca i čistačicu? Da. Pa šta on radi u predstavi? Uzima dečaku pušku i ide u kafanu da se napije. Aha, pa i se napija? Jeste. Mislim, ti jesi se napio? Ne. Kako je tvoje iskustvo u radu na ovoj predstavi? Je zabavno, je li teško? Zabavno. I nije teško. Nije teško, je li da? Savo, evo ti kažeš prvi put u teatru, dečjem teatru. Kako je ovo iskustvo za tebe? Pa super, učimo da pravilno pričamo, dikciju, da se družimo bolje sa drugima. Je li teško baviti se ovim glumačkim zanatom? Nije, u stvari je mnogo zanimljivo. Vi glumite decu koja se nalaze u domu. Da li se malo saosećate sa životima te dece koja baš i nisu nešto mnogo srećna, rekao bih? Da, saosećamo se. Meni se čini da glumci dosta vremena posvećuju vežbama, probama i tako dalje, da bi taj konačni rezultat bio onako dobar kao što ga publika vidi. Je li to tačno? Da, tačno je. Vi ste puno proba održali do sada. Jako mnogo, iako smo većinom odsustvovali, ali smo nekako uspeli da na kraju napravimo zajednički performans koji će, nadam se, da se svidi publici. Puno posla, puno rada na novoj predstavi, uskoro će premijera, kako je sve teklo? Jeste, stvarno, ali je bilo i pravo uživanje. Ovo je prvi put da svi učestvuju zajedno, i mlađa i starija grupa. Vežbali smo odvojeno. Kada smo razmišljali šta da radimo sa njima, prva zamisao je bila da uradimo više dečjih predstava, međutim imali smo male probleme sa dolascima, bolestima, ekskurzijama itd. I onda sam razmišljala da bi možda bilo najbolje da rade neke monološke forme i da tu budu neke vrste ispovesti. Pa sam se setila ovog teksta Pozdravi nekog koji su pisali Vesna Ognjanović i Budimir Nešić.
I imali smo dilemu kolega Momčilo i ja, da li su oni mnogo mali da shvate probleme te dece, da mogu prosto da ih dožive, osete i da ih prenesu na pravi način. Što je važno za jednog glumca, bilo malog ili odraslog? Sigurno, ali nam je pre svega stalo da razgovaramo sa njima o svim tim problemima koje ta deca imaju i da prosto mogu da shvate da ako se neko ponaša na određen način, da to ima neku svoju priču, neku svoju pozadinu i da se trude da razumeju jedni druge. Tako da smo imali baš mnogo razgovora u samom procesu rada i mislim da im je to možda i značajnije nego samo izvođenje predstave. Je li sve spremno za premijeru? Jeste, sinoć smo imaćemo tri generalne probe, sinoć je bila prva, večeras druga, osmog treća i devetog je konačno izvođenje. Morali smo tako da koncipiramo sve zato što smo eto, spojili mlađu i stariju grupu, pa prosto da oni to lepo uvežbaju, ali sjajno nam ide i starija grupa stvarno je pomoć velika i drago mi je to što su se konačno spojili svi zajedno. Tako da premijera. 9. je premijera u 20 časova na velikoj sceni u Dom kulture u Trsteniku. Pozivamo sve da dođu, ulaz je slobodan, biće sigurno i lepo i poučno. Volela bih stvarno da dođe što veći broj dece, jer mislim da je ta predstava pre svega značajna za njih, ali nije na odmet da je pogledaju i stariji. Prema podacima iz Trsteničke COVID ambulante, prethodnog dana obavljeno je 15 pregleda. Jedna osoba bila je pozitivna na koronavirus. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je nakon niza sastanaka sa evropskim liderima na samitu Evropske političke zajednice u Kišinjevu da je jedna od glavnih tema uz Ukrajinu bilo rešavanje problema Kosova i Metohije, kao i da prištinska delegacija nije želela da razgovara i da je Beograd uvek raspoložen za razgovore. Sedmi dan krize na severu Kosova i Metohije, kada su specijalci policije zauzeli objekte lokalnih samouprava. Kako bi se smirila situacija, Evropska unija i SAD od Prištine traže održavanje novih izbora, učešće Srba na njima i formiranje zajednice srpskih opština. Šef evropske diplomatije Josep Borelj rekao je u razgovoru sa predsjednikom Srbije Vučićem i predsjednicom privremenih prištinskih institucija Osmani da su to ključni zahtevi. Viši sud u Beogradu produžio je za još 30 dana pritvor ocu dečaka koji je 3. maja u osnovnoj školi u Beogradu ubio 10 i ranio 6 ljudi. Pritvor je produžen na predlog tužilaštva zbog osobitih okolnosti koje ukazuju da će okrivljeni u slučaju boravka na slobodi u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo, saopštio je sud. Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović obišla je novoizgrađenu transfer stanicu sa reciklažnim dvorištem u Petrovcu na Mlavi, centar za sakupljanje i separaciju komunalnog otpada. U ovaj veliki infrastrukturni projekat Vlada Republike Srbije i Ministarstvo zaštite životne sredine uložili su 270 miliona dinara. Rat u Ukrajini 464. dan. Ukrajina saopštava da je njena odbrana oborila više od 30 ruskih raketa i dronova nad Kijevom, dok regionalni načelnik tvrdi da su ukrajinske snage granatirale dva ruska sela u Brenskoj oblasti. Ukrajinski predsjednik Zelenski izjavio je da svaka zemlja koja se graniči sa Rusijom mora da bude deo NATO-a. Ruski predsjednik Putin poručio je da će Rusija pobediti u Ukrajini. Velike količine padavina pogoduju samo rastu korova. Poljoprivredna sezona već je ugrožena. Obilne padavine koje se nastavljaju početkom juna loše utiču na poljoprivrednu proizvodnju. Što se tiče padavina, ovih dana nepovoljno utiču na poljoprivredne kulture, počev od vinove loze preko jagoda koje dominiraju sad u ovom vremenskom periodu sa svojim zrenjem, izazivaju veliku trulež, oboljenje plodova gde automatski i cena na tržištu bude lošija. Dalje utiče negativno na malinu koja je sad bila u cvetu, znači ljudi su morali da uključe malo veći broj prskanja što se tiče nekih preparata koje su adekvatne za te vremenske prilike.
Drugo, što se tiče kukuruza, on je sad u porastu i svaki trenutak se grabi kad nisu ove kiše i padavine da može da se istretira kukuruz na zeleno, koji se vrši negde od 3. lista pa sve do 9. 10. zavisi kad ko može da ugrabi neki vremenski period da ga oprska. Trava raste? Da, što se tiče korova i trava, najveći je tu pogodak bio i za ljude koji su izvršili košenje lucerka i ostalo, zato što nisu mogli da skupe ta sena i to dolazi do velikih padavina, onda sama automatski biljka istruli na površini, a korovi rastu u najvećem jeku, što se kaže. Šta preporučujete za prskanje kukuruza? Kukuruz trenutno, što prskanje se vrši od, tako reći, 4. lista do negde 6. 7. su preparati kao što je Talisman i Plamen. Oni su u tom porastu kukuruza, znači od 4. do 6. lista ide uz to obavezno i prihrana i lepa koji bolje reguliše uticaj herbicida na korove. Urtari ovih dana rasađuju rasad? Uveliko se rasađuje rasad paprike i paradajza na otvoreno, mnogi su stigli da ugrabe, tako reći, da rasade to, sad već počinje ta neka zaštita, međutim velika količina vlage utiče nepovoljno na biljku, pa dolazi do stagniranja već u startu. Da li preporučujete da sačekaju sa tretiranjem? Pa, znate šta, sam vremenski uslovi mora da se isprate maksimalno i svaki taj trenutak kad ne dođe do padovina, bar na par sati, da može da se odradi ta zaštita, jer biljka u startu ako ne dobije dovoljno prihrane, dovoljno zaštite od bolesti, od insekata, ona posle vuče taj problem i u budućem periodu kad već dolazi do cvetanja i do zavezivanja ploda. Poljoprivredne apoteke dobro su snabdevene sredstvima za suzbijanje korova po pristupačnim cenama. Ovog vikenda Vranje će biti u znaku pesama koje su neodvojivi deo naše kulture i tradicije. Festival Vranjska gradska pesma, očudav i poem Vranjansko, bit će otvoren u sali pozorišta Bora Stankovića, a koncert će održati trenutno najpopularniji pevači Vranjskog melusa. Magla padna u dolinu. Vranje će predstojećeg vikenda biti muzička prestonica Srbije. U gradu pod Pržarom će u petak i subotu biti održan festival Vranjska gradska pesma, očudavi poem Vranjansko. Vranjska gradska pesma je ne samo stvorila legende poput Staniše Stošića, već je slavu grada pronela širom sveta. Vranjska gradska pesma nalazi se na listi nematerijalnog kulturnog nasleđa Republike Srbije, a od 2019. godine grad Vranje nalazi se na listi, odnosno u mreži gradova, kreativnih gradova UNESCO, baš u oblasti muzike. Neki od današnjih umetnika koji nastavljaju misiju popularizacije i čuvanja tradicije pesme, koja je i neodvojivi deo dela najčuvenijeg Vranjanca, pisca Bore Stankovića, nastupit će u petak uveče prve večeri festivala. Na spisku izvođača su Snežana Savić, Čeda Marković, Branimir Stošić Kace, Ivana Tasić, Stefan Zdravković, princ od Vranje, Milena Lazarević Popović i pevač legendi Nikola Zakić, koji će nastupiti u spratnju orkestra maestra Vlade Panovića. U okviru festivala u subotu u 19 časova će biti održana promocija albuma Zaplakala šar planina Vranjanke Ivane Tasić. Po oceni publike, ali i muzičkih stručnjaka, jedne od najboljih interpretatorki izvorne muzike i trenutne kraljice vranjske pesme. Nešto ranije u 13 časova u gradskom parku će biti otkrivena bista Stane Avramović Karaminge, legendarne pesmopojke koje je u svoje vreme od zaborava otrgla mnoge narodne pesme, ali i ispevala nekoliko bisera ovdašnjeg melosa, od kojih je najpoznatija Dimitrio sine Mitre. Rekla bi da i ovaj festival je u duhu 15-godišnjice smrti Staniše Stošića, za koga kažu, publika kaže da je jedan od najlepših tenora narodne muzike, a za nas južnjake kažu da je tatko za vranjski melos.
Druge večeri festivala koncert će održati mladi pevači koji nastavljaju tradiciju svojih velikih prethodnika. Neke od najčuvenijih vranjskih pesama pevaće Filip Jovanović, Tijana Vučković, Ognjen Čvorović, Velina Stamenković, Mila Mitić, Jana Dimić, takođe uz pratnju orkestra Vlade Panovića. Kao što je cilj vranjske pesme da se prenosi, znači iz generacije na generaciju i da se neguje dalje, ovim putem verujem da idemo ka ostvarenju cilja, znači da imamo naslednike. Postoje mnogi mladi koji su ljubitelji vranjske gradske pesme, ali u svakom slučaju mi moramo da se trudimo da čuvamo tradiciju, da čuvamo kulturu, da negujemo tradiciju i kulturu i da isto tu našu tradiciju i kulturu prenosimo na naše nove generacije. Festival Oćudavi poem Vranjansko otvorit će gradonačelnik Sloboda Milenković, a očekuje se da u čarima pesme Starog Vranja uživaju i brojni gosti iz čitave Srbije i regiona. Prema izveštaju iz Uprave saobraćajne policije, prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodile su se 94 saobraćajne nezgode u kojima je povređeno 39 učesnika u saobraćaju, a nije bilo poginulih. Zbog predstojećeg vikenda na svim važnim putnim pravcima u zemlji očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja, pa iz Uprave saobraćajne policije apeluje na sve učesnike u saobraćaju da budu strpljivi i da poštovanjem propisa doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja. Ovaj vikend obeležit će veliki broj maturskih proslova na kojima će učenici proslaviti završetak srednje škole. Apeluju na sve maturante za završetak srednje škole proslove odgovorno, savesno, poštujući saobraćajne propise i da ne dozvole da vožnja pod dejstvom alkohola ili trenutak nepažnje zauvek promene njihov život i život njihovih porodica. U hali sportova zbog loših vremenskih prilika počeo drugi memorijalni turnir u malom fudbalu pod nazivom Dačini i drugari. U znak sećanja na našeg mladog sugrađanina Damjana Pavlovića Dače, koji je prošle godine izgubio bitku sa opakom bolešću. Mali Damjan Pavlović je februara meseca prošle godine izgubio najvažniju bitku sa opakom bolešću, ali neustrašivog borca, njegov Grabovac, brojni prijatelji i drugovi ne zaboravljaju. U znak sećanja na njegov lik i dečački osmeh, njegova porodica uz pomoć i podršku opštine Trstenik, Sportskog saveza, brojnih donatora i volontera organizovale drugi memorialni turnir pod nazivom Dačini drugari. U ime lokalne samouprave turnir je svečano otvorila Marina Radenković, pomoćnik predsjednice opštine Trstenik. U znak sećanja na Damljana Pavlovića, dečaka koji je nakon dugi teške bolesti, nažalost, izgubio tu borbu, ali njegova porodica i ovi takmičari i ljubitelji ovog sporta su pravi primer da održimo sećanje i da održavamo primer maksimalne borbe, kao što je to Dača nama pokazao, da zauvek ostane u našim srcima. A mi kao lokalna samouprava smo tu da maksimalno podržavamo ovakve turnire. Ivana Pavlović, Damjanova mama, naglašava da se porodica trudi da kroz volju i ljubav Dača sa svima nama živi na ovaj način. Meni je drago da i ove godine radimo ono kako se kaže po protokolu, idemo prvi, pa da, sada i već i drugi taj memorialni turnir. Ima jako puno dece se prijavilo i to mi je jako drago. Deca vole fudbal, a kroz to ćemo naravno i čuvati našeg Damjana. Mi smo zbog vremenskih neprilika koje su najavljene morali da odložimo ovde i zahvaljujem se što su nam obezbedili ovaj prostor ovde. Tako da nadam se da ćemo kroz dalji tog dana pratiti vreme, pa možda ćemo čak nastaviti igru i u Grabovcu, tamo gde je njegov mural, tamo gde on u stvari i pripada. Ali svakako ovde je, nastavljamo dalje, radimo onako kako možemo i kako nam vreme nalaže. Mi kao organizacija smo uradili sve, nama je i opština i ovog puta izašla u susret, Sportski savez, brojni donatori, i ja sam zaista zahvalna svima zato što su i ove godine podržali ovo maksimalno. Kroz to vidimo da smo složni i to trebamo čuvati. Ja sam ovde da čuvam dečiji osmeh, ja sam ovde da čuvam ovu našu mlađu decu, da ih sklonimo sa ulica jer oni se ovome raduju, a ujedno ćemo čuvati i sećanje na našeg Damjana, jer on je naš anđeo, da li je ovde, da li u Grabovcu, on nas prati svuda, on je i prvu medalju, odnosno pehar, dobio ovde, pa možda je on baš i hteo da to prvi dan bude ovde.
U programu otvaranja turnira pesmama posvećenom Dači učestvovali su Jana Miloradović i Kristina Prokić, kao i članovi kulturno-umetničkog društva Prva petoletka, čiji je član bio i Dača. Na krilima anđela ja putujem svetom, a se uvek vraćam odakle sam došao. Da obiđem moja polja, školu, reku i mogućni kak. Zagrljem jednim, ja postajem mag. Ja donosim ljubav, magiju na tren, stvarno jednom znam, znam da nisam sam. Na ovogodišnjem turniru učešće uzelo 40 ekipa u pet kategorija, koje će se kroz 4 dana takmičiti za naslov najboljeg, ali igrati srcem za Daču. Također, za najuspešnije pojedince obezbeđene su prigodne nagrade i priznanja, koje će biti uručene na završnoj večeri turnira, koje će se, u zavisnosti od vremenskih prilika, odigrati na igralištu za male sportove osnovne škole Miodrag Četina Čajka u Grabovcu. 30. maja svečano su otvorene prve evropske školske igre u borilačkim sportovima. Trstenički karate klub Prva petoletka i na ovom takmičenju ima svoje predstavnike i nada se dobrom uspehu kao i na dosadašnjim takmičenjima. Evropske školske igre u borilačkim sportovima u našoj zemlji održavaju se po prvi put. Svečano otvaranje održano je 30. maja u Beogradu, a pokrovitelj ovog takmičenja pod okriljem Evropske federacije za školski sport je Ministarstvo prosvete i Savez za školski sport Srbije. Učešće na evropskim školskim igrama u karate uzelo je 8 zemalja: Azerbejdžan, Jermenija, Rumunija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Ukrajina, Moldavija i Srbija, sa preko 700 takmičara uzrasta od 2004. do 2017. godišta. Trstenički karatisti Vidan Sari Đurđević, Ilija Milošević, Mija Negovanović, Milica Milošević, Aleksa Pecić i Vuk Medar prvog dana uspešno su odbranili boje svog kluba, grada i svojih škola. Osvojili su ukupno 9 medalja, 5 zlatnih i 4 srebrne. Tokom današnjeg dana na takmičenju su nastupili i stariji takmičari rođeni od 2004. do 2011. godine: Magdalena Antonijević, Elena Aleksić, Strahinja Gliđić, Mijat Milutinović, Petar Mikić i Sofija Stojić. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U subotu promenljivo oblačno i nestabilno, sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, češćim u drugom delu dana i to uglavnom južnije od Save i Dunava. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 12 do 16 stepeni, najviša dnevno 22 do 25 stepeni Celzijusa. U nedelju promenljivo i nestabilno sa lokalnom pojavom kiši pljuskova s grmljavinom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji.